Pod sloganom Strah, smeh, sloboda, Festival profesionalnih pozorišta Srbije Joakim Vujić ove godine 56. po redu biće održan od 26. oktobra do 2. novembra u pozorištu Bora Stanković u Vranju. Publika će moći da pogleda 7 predstava, među kojima i komad Strah, jedna topla ljudska priča Narodnog pozorišta Pirot, koja je na repertoaru 31. oktobra. Za publiku ne znamo kako će biti, za sada je u planu da se igra pred publikom, u konkurenciju je 7 predstava, tako da smo u tom jednom lepom društvu i nadam se da ćemo s ovom predstavom baš ostaviti dobar utisak, s obzirom da je ovo jedna izvanredna predstava i to je autorski, pa da kažem, ajde, autorski komad pokojnog Vuka Torbice, znači jednog izvrsnog reditelja, intelektualca velikog sa ovih prostora. I mislim da ćemo sa našim izvođenjem koje smo ovih dana imali, možda i čak i neka nagrada. Za to unapred ništa ne znamo, ali mislim da smo na dobrom putu. Čast da otvore festival imaće domaćini glumci Vranjskog pozorišta predstavom Nečista krv. Ostale predstave su Ako se probudiš ili Kao da je važno u izvođenju ansambla Narodnog pozorišta iz Leskovca u saradnji sa Narodnim pozorištem iz Prištine. Knjaževsko-srpski teatar iz Kragujevca predstavit će se Ženidbom i udadbom Jovana Sterije Popovića. Glumci Leskovačkog pozorišta predstavom Svici, Dva viteza iz Verone izvešće glumci Šabačkog pozorišta. Poslednjeg dana festivala u čast nagrađenih vranjskoj publici predstavit će se Vlast i njena opozicija po tekstu Nebojše Romčevića sa glumačkim ansamblom Narodnog pozorišta iz Niša koji će i zatvoriti festival. Nakon Joakima u okviru 11. revije predstava malih formi pirotskoj publici i domaći ansambl predstavit će se predstavom Nema dade, nema bate. Karte za reviju, prema rečima Filipovića, već će od sutra biti u prodaji. Evo, sad smo se odlučili da skratimo malo tu reviju, tako da će biti tu 4 predstave. Tu je predstava Matičar, predstava Raj na zemlji i Ruska smrt, vodka i šampanjac. To je predstava Atelja 212 i radujemo se što će biti gosti na našoj sceni. Karte će biti od sutra u prodaji, cena ulaznice, mi nismo menjali cenu ulaznice, bit će 1500 komplet i 500 dinara pojedinačna karta, tako da eto, ko ima želju da pogleda ove dobre predstave, može dođe svakog dana u pozorištu do 14 časova na našoj blagajni. Predstavu Narodnog pozorišta Pirot, čija je premijera odigrana sredinom oktobra, kako smo pripremali gospođu ministarku, moći će da pogleda i publika u Dimitrovgradu u okviru Balkan Teatar Festa. Pored učešća na festivalima, pirotski glumci radi na novoj dečijoj predstavi, čija se premijera očekuje krajem novembra. Reč je o komadu Pepeljuga u režiji Davida Alića.